Iranac MMA zadobije povrede opasne po život i nalazi se na UKC Sarajevo. Iz sarajevskog MUP-a danas su saopštili detalje teške nesreće u Blažuju kojom prilikom je voz udario migranta. Radnici željezare FBH obavestili su da juče u 16:10 voz koji je saobraćao na relaciji Sarajevo-Konjic udario MMA-42 rođenog u Iranu. Tom prilikom navedeno lice zadobilo teške telesne povrede opasne po život, a lekarska pomoć mu je ukazala u UKC u Sarajevu gde je zadržan na daljem lečenju, saopšteno iz MUP-a KS.